Čestitujući dobitnicima, gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović istakla je da joj je posebno drago što je ovaj događaj uvršten u program obeležavanja Vidovdana i da samim tim ima i veći značaj. Po njenim rečima, nagrađeni su svojim zalaganjem u nauci, kulturi, obrazovanju, sportu i preduzetništvu doprinijeli razvoju zajednice. Naš zajednički cilj je da i dalje nastavimo velike i značajne investicije, da otvaramo nova radna mesta, izgrađujemo infrastrukturu, da nastavljamo da stvaramo uslove za kvalitetno bavljenje sportom, da uživamo u kulturi, ali da ne zaboravljamo našu bogatu istoriju i tradiciju koja su temelj svega. Samo zajedničkim radom promovišemo Kruševac i opštine Rasinskog okruga i stvaramo atmosferu napretka, kontinuiranog rada i želje da uspemo da nam privredni ambijent bude bolji. Priznanje kapetan Miša Anastasijević se već 22 godine dodeljuje najuspešnijim pojedincima, preduzetnicima i institucijama. Zajedno sa Novosadskim univerzitetom, Beogradskim, javnim servisom Radio Televizije Vojvodine stvorili smo brend kada je u pitanju priznanje, misleće osjećajno sa inteligentnim duhom. Kad kažem inteligentnim duhom, govorim o onim osjećanjima koja bude, koja promovišu, koja tjeraju čovjeka da razmišlja o ljepšim trenucima. Ima nadu, ima optimizam i ima prolaz. Kada se u životu zatvore jedna vrata, po prirodi stvari uvijek se otvore druga. Među 14 nagrađenih po drugi put priznanje kapetan Miša Anastasijević pripalo je predsjedniku fudbalskog kluba Trajal Vladanu Gašiću za izuzetne rezultate postignute u ovom klubu kao i njegovoj daljoj afirmaciji. Prvo je uvijek ima nekakvu posebnu važnost da nešto što ste započeli je došlo do nekog rezultata i do nekoga toga, do neke te nagrade za taj rad. A druga, svakako podjednako važna, jer je samo potvrdila ovu prvu i dala nam postrek da i dalje, kao što smo među prve i druge radili dobro, da i između druge i Bože da radi treće, također nastavimo sa dobrim i kvalitetnim radom i promovišemo fudbal u Rasinskom okrugu, a promovišemo sport u Srbiji i u Rasinskom okrugu. Koliko je ovo priznanje u ovom trenutku obavezujuće? Pa jako obavezujuće. Ovo priznanje je jedno od možda i najvećih priznanja koje može se dobije. Rekao sam, ovo je već drugo po redu, tako da svakako velika obaveza da nastavimo dalje istim tempom i više, kako bismo i fudbalski klub i sport i fudbal promovisali na najbolji mogući način. Nagrađeni su i Poljoprivredni fakultet, Zavod za javno zdravlje, PPT, Armature Aleksandrovac, Pile Trstenik, kompanija Kromberg i Schubert, kompanija Konstrukcije, zatim Zoran Mihajlović iz Trstenika, Rade Jeptović, direktor Vino Župe, Snežana Radojković, direktorka javno-komunalnog preduzeća Kruševac, profesor dr. Zoran Punoševac, kompanija BG Produkt, predsjednik Skupštine grada Predrag Vukićević i Trajal Korporacija. Tokom svečanosti pesnik Pero Zubac predstavio je monografiju Heroji Neymari, dok je direktor Medija Inventa Vlado Markanović predstavio projekat Od kapetana Miše do Nikole Tesle, u kome je istakao niz zanimljivosti o naučniku.